Poljoprivreda u Republici Srpskoj je talac mljekarstva, jer od 60 miliona maraka koliko su ukupno iz budžeta vlade Republike Srpske izdvaja za podsticaje, polovina odlazi na mljekarsku proizvodnju. Iz udruženja poljoprivrednika APUS traže pravilan raspored podsticajnih sredstava na sve kategorije, a ne da 30 miliona ide samo za jednu granu, mljekarstvo. I to samo iz razloga što su funkcioneri ovog udruženja bliski sa vlasti. To samo govori o, da kažemo, ukrupnjivanju tih podsticaja i imamo situaciju da samo veliki poljoprivredni proizvođači, odnosno mljekari u ovoj situaciji, koriste podsticaje u iznosima koji su više stotina hiljada, a manji poljoprivredni proizvođači koji ne mogu sigurno imati dobru tržišnu utakmicu su, ajde tako da kažemo, marginalizovani i stavljeni na ivicu podsticaja, tako da su oni socijalnog zaista karaktera. Otkup mesa za Tursku je stao, tako da sada uzgajivači tovne junadi imaju velikih problema kako plasirati svoju proizvodnju, a ako se nešto hitno ne uradi, cijena bikova dostići će rekordno nisku cijenu od 3 marke. Iz APUS-a su osudili i februarske proteste na koje su izašli samo mljekari, čime su zapostavljeni proizvođači u ostalim poljoprivrednim granama. Nismo išli zato što je to samo podrška mljekarskom sektoru. Više puta smo naglašavali da treba ravnopravna da se podijeli. Treba je budžet da bude 6%, to nismo mi sami htjeli. To je bila od 2000 zakonska osnova koju su oni u predviđenom roku trebali do 2015. da izađu, čini mi se, po pravilniku. Od 2015. trebalo bude 6%, to su oni sami da, rekli da budu. To je njihov, a oni to ne žele da ispune. Da li su nesposobni ministar i njegovi pomoćnici da obezbijede toliko novca, zašto se on sklanja u stranu? Ako svi ostali sektori mogu da povuku novac, zašto i on ne mogu? Ako nisu sposobni, nek se sklone i nek dovedu nekoga ako zna. Iz APUS-a su također istakli da 130 poljoprivrednika u Republici Srpskoj vuče 16 miliona maraka podsticaja, iako u Republici Srpskoj ima registrovanih 31.000 gazdinstava, što još jednom potvrđuje da svi poljoprivrednici nisu u istom položaju.